Ja ne vidim da imaju zajednički interes nastupanja protiv Bosne. Naprotiv, Srbiji nije stalo do Bosne. Srbija priželjkuje i podstiče otvoreno ili prikriveno Dodika za nestanak Bosne i Hercegovine. A za Hrvatsku vitalni je strateški interes opstanak i konsolidacija funkcionalne Bosne i Hercegovine, prvo iz razloga što tu živi i hrvatski narod kao jedan od 3 naroda, nije bitno koliko ih ima. Drugo, to je najduža granica Hrvatske u svom susjedstvu. Treće, strateški ta granica je takva da Bosna i Hercegovina zapravo predstavlja neki zaštitni pojas od velikosrpskih pretenzija. Velikosrpske pretenzije su otvorene prema Bosni, prema Crnoj Gori i prema dijelu Kosova, odnosno Kosovo, ali sutra da nestane Bosna i Hercegovina, Hrvatska bi prva bila suočena opet sa apetitima velikosrpskog kleronacionalizma koji radi na duže staze. Srbija više nema potencijala niti mogućnosti da izaziva ratove u svom okruženju, jer jednostavno to je nemoguće. Ali neće stati sa svojim pretenzijama za, kako kažu sada, za srpskim svijetom, ali prema ovim susjednim državama nastalim od bivše Jugoslavije, a ne prema Bugarskoj, Rumunskoj ili Mađarskoj. Radi se o 2 stvari. Prvo, postoji volja na oba 2 strane za boljom, bližom saradnjom. U Bosni pre svega postoji ta volja kod bošnjačkog korpusa i drugih građana Bosne koji drže do Bosne i Hercegovine. Na kosovskoj strani volja kod svih za boljom saradnjom. Nažalost, jedine ove 2 države imaju taj vizni režim, zato što u Bosni znate da bi se donela odluka o ukidanju viznog režima, treba i saglasnost ovih koji rade protiv Bosne, pa i protiv približavanja Kosova i Bosne, tako da je ovo najbolja vijest unazad nekoliko godina, ovaj Berlinski sporazum, da se obezbedi slobodno kretanje između svih 6 država u regiji sa ličnim kartama, dakle i između Bosne i Hercegovine. To će posticati i privrednu saradnju, imaju interesa firme iz Bosne i Hercegovine, iz Kosova da međusobno sarađuju, jer gle ironije, sad neke proizvode iz Bosne, na primjer, Bosna neke proizvode prodaje Srbiji, Srbija prodaje Kosovu i zarađuje na tome, što je apsurdno, i mislim da će biti mnogo bolja ta saradnja. Spreman sam i lično doprineti tome, jer ja mnogo držim do prijateljstva i dobre odnose između Bosne i Kosova. Većinskoj Bosni, onima koji nemaju rezervnu domovinu, već im je Bosna i Hercegovina jako važno da se sjete svi datuma i istorijskih događaja koji potvrđuju samobitnost i državnost Bosne i Hercegovine, dakle i ovog praznika godišnjice Zavnobija. Mnogo važno. Nažalost, Bosna i Hercegovina je u teškoj situaciji zbog djelovanja onih snaga koje hoće zapravo rastur Bosne i Hercegovine, pre svega ovi iz Banja Luke koji su na vlasti. Bosna i Hercegovina nema te snage da izađe iz ove situacije bez vrlo aktivne međunarodne podrške, prije svega podrške Sjedinjenih Američkih Država, jer Bosna sazdana po Dejtonskom sporazumu je zapravo
dijelo Sjedinjene Američke Države. One su svakako zainteresovane i Zapadna Europa da Bosna bude funkcionalna država, ali moraju da pomognu u tome na način što će obuzdati ove destruktivne snage koje stalno prijete kako će odcijepiti jedan entitet od Bosne i Hercegovine, ucenjuju da sve što nije po njihovoj, ako ne bude sve po njihovoj volji, onda ne treba im Bosna, Bosna treba svim njenim građanima, bez obzira na nacionalnu pripadnost. No, ja mislim da će Bosnu i Hercegovinu očuvati volja većinske Bosne, gdje su prije svega Bošnjaci, ali i drugi građani koji nju drže jedinom domovinom i nemaju rezervne domovine. Na koji način? Na način da se vidi unutrašnjom konsolidacijom političkih snaga i partija, da im bude prvi interes Bosna i Hercegovina, a ne jagma za vlašću, za funkcijama i tako. To se može naći, nažalost, koliko ja vidim, a pratim situaciju u Bosni, više je u ovim kombinatorikama poslije izbora borba za vlast i za poziciju vlasti, nego li interes Bosne i Hercegovine kao države. Bosna i Hercegovina kao država treba da bude na dobrobit svih njenih građana, dakle i Srba u srpskom entitetu, i od nestabilne Bosne, od nefunkcionalne Bosne, posljedice mogu imati i može imati taj entitet. Koliko ja vidim, mnogi Srbi to tamo vide, ali jednostavno ne mogu da se konsoliduju i da se suprotstave ovom glavnom, ne znam kako bi ga nazvao, ovom jahaču apokalipse Dodiku, koji malo pa juriša na Bosnu i Hercegovinu i ucenjuje sve živo. Tome treba stati na put, ali obavezno s podršku međunarodnih faktora. Ima jedno 5-6 godina, ja sam službeno dolazio sa Kosova posle kod ministra spoljnih poslova da vidimo pitanje tog graničnog režima, ali tu nije bilo volje jer treba pitati trojicu ljudi, jedan nije bio voljan iz inata da dođe do liberalizacije viznog režima, odnosno slobodnog prelaska granice u oba pravca, ali evo sad će se to dogoditi.